Nedavno je u poseti ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot bio gradonačelnik Bihaća koji je sa predstavnicima komore obišao granični prelaz gradina. Predstavljen je nov projekat Cross Border. Na sastanku se govorilo o trenutnoj ekonomskoj situaciji i kako bi je trebalo poboljšati, kaže predsjednik komore Dragan Kostić. No, tema će biti priprema za Beogradski ekonomski forum koji će se održati pred krajnjućeg meseca koji inače organizuju Grci, ove godine, tako da eto, ovaj, zajedno sve ove komore vidjet ćemo šta možemo da ponudimo, koje teme na forumu ili predstavljenje odredenih kompanija, znači da na neki način pripremimo propagandne aktivnosti za one koji to žele, za naše članice i za sve one koji u Pirotu bi imali šta da pokažu i da ponude svoje proizvode. U aprilu je planiran sastanak četiri komore, najavljuje Kostić, predstavnici Privredne komore Vojvodine, Srpsko-Grčke komore, Komore Republike Srpske i Privredne komore Pirot sastaće se kako bi planirali nastup na Beogradskom ekonomskom forumu. U fokusu su male i srednja preduzeća i njihov razvoj. Shvatili smo da gledajući i upoređujući sa drugim gradovima u Srbiji, a i sa celim zapadnim Balkanom pa i svetom, da u Pirotu nismo dovoljno razvojili mali i srednje preduzeće i privredno komorati će se Pirot potruditi da pripremi odrednjene programe, a i u svakom slučaju da podrži sve aktivnosti koje bi mogle do razvoja male i srednje preduzeće i normalno preduzetništva pre svega. Kostić poziva zainteresovane da na sajtu inovacija.org o konkursu sa inovacijama, a u sklopu konkursa 20 godina takmičenja za najbolju tehnološku inovaciju u Srbiji. Fond za nagrade je 6 miliona dinara. Komora organizuje buildinge za predstavnike drugih komora, gde se predstavljaju turistički potencijali Pirota i Stare Planine, a prioritet je biznis u turizmu.